Prijetnje po državne institucije od Milorada Dodika su opasne i podrivaju Dayton i evropski izbor i prosperitet svih građana Bosne i Hercegovine. Milorad Dodik ostaje fokusiran na podrivanje Daytonskog mirovnog sporazuma i državnog ustava. Ne želim još govoriti o sankcijama, ali želim da kažem da za nas postoje uslovi. Govorimo o velikom iznosu novca, o novcu naših poreznih obveznika. Želimo pomoći političkim strankama da dođu do dogovora, želimo omogućiti da se taj dogovor postigne. Najvažnija poruka koju bi ovom prilikom uputila je da nam vrijeme izmiče. Uputili smo apel da rade na očuvanju ovog dosadašnjeg konstruktivnog duha. Da li je optimistično reći da BiH političari imaju konstruktivan duh ukoliko u obzir uzmemo izjave predstavnika međunarodne zajednice iz prethodnog perioda? Isti akteri, iste poruke. Podrška suverenitetu, teritorijalnom integritetu i putu ka Evropskoj uniji stizala je i od posebnog predstavnika za Zapadni Balkan, Stuarta Pića, Manuela Saracina, specijalnog ambasadora Njemačke za područje Zapadnog Balkana, kao i visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini, Kristijana Šmita. Zastupnici su napustili institucije Bosne i Hercegovine, uključujući ovaj dom, ovo najvažnije tijelo za razmatranje zakona upravo u trenutku kada bi trebalo raspravljati, razgovarati i kreirati prijeko potrebnu reformsku regulativu koja bi bila od koristi svakom građaninu i povukla zemlju naprijed na putu ka EU. Pola godine nakon dobijanja kandidatskog statusa, naši predstavnici su otišli u Brisel s nadom da će biti prepoznat napredak Bosne i Hercegovine na ispunjavanju 14 prioriteta iz mišljenja Evropske komisije. Dosljedni primjeni sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, kako piše u dokumentu. Da li tu dosljednost osjete i građani i ko snosi odgovornost za krizu u Bosni i Hercegovini? Imamo na sceni jedno globalno političko preslagivanje koje se naravno i na ovom osjetljivom prostoru osjeti vrlo dobro, ali s druge strane domaći politički akteri su ti koji u očima naših ljudi imaju odgovornost. Ako uzmemo realne pokazatelje, više od četvrt vijeka nakon završetka rata u ovoj zemlji, možemo vidjeti da stvari ne stoje baš najbolje kako većina očekuje. Iako je BiH delegacija otišla u Brisel sa dokumentom, profesorica Leila Ramić-Mesihović podsjeća da je Bosna i Hercegovina i dalje zemlja kriznog menadžmenta. Pored ovih zahtjeva koje nam dolazi iz Brisela, vrlo jasno artikulisati gdje i kako želimo da se vidimo za 10, 15, 20 godina. To je nešto što ne uspijevaju oni koji donose odluke. Posljednje istraživanje Direkcije za evropske integracije pokazalo je da narod puno očekuje. Čak 73% ispitanika svoju budućnost vidi u Evropskoj uniji. I to je podatak koji ne treba ignorisati, podsjeća profesorica Ramić-Mesihović. Ipak čini se da svjedočimo ignorisanju onih koji donose odluke. Uglavnom su one rezultat međunarodnog intervencionizma, a ne političkog konsenzusa, zaključuju naši sagovornici.